U organizaciji Departmana za računarske nauke na Univerzitetu u Novom Pazaru održano je takmičenje u brzom kucanju. Dobitnik prve nagrade kazao da nije očekivao pobjedu, ali je vjerovao da će biti u pet najboljih. Pojasnio i na koji način se pripremao za ovo takmičenje. Pa to podrazumeva da svakog dana određeni deo vremena svoga uđemo na ovaj sajt, odnosno Typeracer, i da tu provedemo određeno vrijeme, odnosno da kucamo te određene tekstove, to jest da svoje prste, odnosno tako reći, pripremimo za ovo takmičenje, jer zaista ima dosta nekih riječi, još plus je engleski jezik, pa neke riječi koje nama nisu baš toliko poznate, treba da se pripremi. Bilo je zaista zahtevno, ali isplatilo se na kraju. Dekan Departmana za računarske nauke istakao da je takmičenje bilo otvorenog tipa. Naglasio da je cilj bio samo jedan. Da napravimo neku dobru priču gdje ćemo srednjoškolcima i studentima ponuditi mogućnost da se takmiče o nečemu dobro. Znate, preokupirani smo negativnom pričom, negativnim situacijama u okruženju, tako da ovo takmičenje pokušava da bude neka svjetla tačka u cijeloj toj priči. Studenti su pokazali jako dobre vještine, jer su ovo više vještine nego i samo znanje. Ono što je odlučilo to i prva tri mjesta jesu zaista nijanse, uz to što predstavlja i neku dozu nervoze, odnosno dekoncentracije, jer zbog pritiska i vremena koje imaju, bilo je potrebno da budu i koncentrisani i da imaju dobre vještine da bi to ostvarili. Istakao da će se potruditi da ovo takmičenje postane i tradicija. Što smo već vidjeli ove dvije godine, jako veliko interesovanje. U narednom periodu potrudit ćemo se još da proširimo to, pa možda ako bude potrebno da traje i par dana, kako bismo što veći broj ljudi, odnosno studenata i srednjoškolaca uključili u ovu priču, da bi vidjeli način na koji funkcioniše ova institucija i cjelokupan proces kod nas. Drugo mjesto pripalo je Enesu Đogoviću, dok je treći plasirani Mersud Murić.